Evo, drago nam je da kažem da odličnu saradnju sa udruženjem, kantonom udruženjem poljoprivrednika krunčujemo na ovaj način. Danas smo se okupili ovdje da na ovoj preskonferenciji da još jednom pozovemo sve poljoprivredne proizvođače, ne samo na nivou kantona, nego i cijele države Bosne i Hercegovine, da se odazovu, da pokažu ono što znamo, što umijemo i da 21. do 23. godine na trgu Alije Izetbegovića se okupimo i promovišemo našu proizvodnju. Posebno sa značaja Zeničko-Dobojskog kantona je nama je ovo važno, nama je ovo bitno. Mi smo po mnogo čemu lideri što se tiče poljoprivredne proizvodnje i hoćemo na ovaj način da kažemo ok, stabilizirali smo neke prilike proizvodnje i mogu slobodno najaviti da će naredni koraci u ovom ministarstvu biti razvojni i da ćemo postaći i one proizvodnje koje su na neki način stagnirale u prošlo vrijeme.